saopštavam da su 14. zimske olimpijske igre u Sarajevu otvorene. Bolje prolazno vreme ima od strela. Na svečanom otvaranju 14. zimskih olimpijskih igara na stadionu Koševo pripala mu je posebna čast da nosi našu trobojnu iz pete šalona jugoslovenskih sportista. Njegovi drugovi kažu kako je trobojnicu uzeo, ljubomorno je čuva i kaže da će mu biti najdraži trofej do kraja života. On je trenutno peti u veleslalomu u svjetskom kupu. Približava se cilju. Jure Franko. Zatalasalo se gledalište, još tri kapije do cilja. Na stazi 1 minut 20 sekundi. Jure Franko u cilju, prvo vrijeme. Ukupno Jure Franko 2 minuta 41 sekunda, 41 stotinka. Sa svih strana odjekuje iz grla 10.000 posjetilaca, 10.000 gledalaca. Medalja u ovoj prohladnoj februarskoj noći. Jugoslavija, Jugoslavija, Franko, Franko. Jure Franko na pobjedničkom postolju. Dobro sam pelio, to je najbolje pomagalo. Igre su završene. Na padinama Jakovine, Bjelačnice, Trbevića, na visoravni Igmana, u sportskim dvoranama Sarajeva, okončana su nadmetanja najboljih takmičara u zimskim sportovima. Sarajevo i Jugoslavija opraštaju se od 14. zimskih olimpijskih igara. Uspomene traju. Lijepo je bilo u Sarajevu, doviđenja u Kalgariju. Srpevo, Srpevo, a Sarajevo, Koreva, Koreva, a Kalgari. Lijepo je bilo u Sarajevu, doviđenja. Doviđenja Jugoslaviju. Doviđenja drago Sarajevo.